Uvaženi gledalci, pozdravljam vas iz studije Srpske televizije, pratite vijesti. Ambasada Republike Srbije u Crnoj Gori uručila je Srpskom nacionalnom savjetu zahvalnicu za nesebičnu pomoć u doniranju sredstava za saniranje posljedica poplava u Srbiji. U ime ambasade zahvalnicu je predsjedniku Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilu Vuksanoviću uručio ambasador Srbije profesor dr. Zoran Mingulac. Srpski nacionalni savjet svojim angažovanjem u najkritičnijim trenucima dao je značajan doprinos u prikupljanju pomoći i saniranju posljedica na područjima koje su zahvatile nezapamćene elementarne nepogode. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa potpredsjednikom vlade i ministrom inostranih poslova Crne Gore Igorom Lukšićem, s kojim je razgovarao o unapređenju bilateralne saradnje posebno u oblasti infrastrukturnih projekata. Obostrano je ocijenjeno, kako je saopštila vladina kancelarija za saradnju s medijima, da su odnosi dvije zemlje veoma dobri, ali da ima prostora za unapređenje oblasti ekonomske saradnje. Crnogorski parlament mora ponovo otvoriti politički dijalog oko nedoumica u toku proteklih izbora i pokušati da kreira atmosferu u kojoj će standardi biti prihvatljivi za sve i poštovani od svih, smatra poslanik Pozitivne Crne Gore Dritan Abazović. Predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Danijela Đurović zakazala je za petak 20. jun 4. vanrednu sjednicu lokalnog parlamenta s jednom tačkom dnevnog reda predlog odluke o skraćenju mandata odbornika ovog skupštinskog saziva. Građani Sjeverne Mitrovice su u ranim jutarnjim satima uklonili barikadu koja se nalazila na sjevernoj strani glavnog Ibarskog mosta u Kosovskoj Mitrovici. Građani su barikadu uklonili uz pomoć kamiona i teške mehanizacije. Akcija je protekla bez incidenata i trajala je gotovo 3 sata. U akciju su bile uključena 2 bagera i više teretnih kamiona koji su zemlju, beton i pijesak odložili u neposrednoj blizini mosta. Barikada postavljena na sjevernoj strani mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici, jedna od najvećih koja je podignuta ovom dijelu Kosova u toku 2011. godine, kada su se Srbi postavljanjem barikada i blokadom puteva usprotivili prisustvo kosovskih institucija na sjeveru Kosova. Nakon uklanjanja ove barikade ostala je još jedna manja na putu od Bošnjačke mahale prema centru Sjeverne Mitrovice. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić obišao je lidera građanske inicijative Olivera Ivanovića koji se nalazi u pritvoru u Kosovskoj Mitrovici. Ivanović je zatvoren 27. januara pod sumnjom da je učestvovao u zločinima nad Albancima 99. i 2000. godine, a optužnica protiv njega ni do danas nije podignuta, podsjeća Tanjug. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik optužuje opoziciju u Republici Srpskoj da vodi probosansku politiku. Kako je istakao, spremanje da sve svoje preostale životne ideje uloži u nezavisnost Republike Srpske. Dodik je u Banja Luci kazao da će suština oktobarskih izbora biti rivalitet probosanskih i prosrpskih orijentisanih političkih partija, prenosi Beta. Ruski predsjednik Vladimir Putin i predsjednik Ukrajine Petro Porošenko razgovarali su telefonom o mogućem prekidu vatre u istočnoj Ukrajini, saopštio je Kreml. Putin je izrazio zabrinutost zbog pogibije 2 ruska novinara na istoku Ukrajine, Igora Korneljuka i Antona Vološina, koji su radili u Ukrajini. U saopštenju se također navodi da su oba predsjednika zatražila pojačanje mjera bezbjednosti u ovim oblastima. Do kraja dana u Crnoj Gori oblačno vrijeme s maksimalnom temperaturom 26 stepeni. Pratili ste vijesti, zahvaljujemo na pažnji.